Upriličen prijem za porodice poginulih boraca. Panon Reg objavio program podrške ženskom preduzetništvu. Sutra je Vidovdan. Kratek Lubačka Topola danas završava sezonu. Za vikend sunčano i toplo. Pratite Dnevnik za 27. jun. Prijem za porodice poginulih boraca na prostorima bivše SFRJ u periodu od 1990. do 1999. i NATO bombardovanja upriličen je danas. Događaju prisustvovala Snežana Radovanović-Petrović. Protestnim polaganjem venaca na mesto gde je na trgu između pošte i zgrade DDOR-a u gradu do Vidovdana ove godine trebao da bude podignut spomenik borcima poginulim na prostorima bivše SFRJ od 1990. do 1999. godine i NATO bombardovanju i porukom rukovodstva opštinskog udruženja porodica palih boraca i invalida rata da se neće odustati od namere da se do kraja ispoštuje, inače već prihvaćena i planskim dokumentima, verifikovana inicijativa o izgradnji spomenika, okončan je danas organizovani prijem za porodice poginulih. Odstupiti od ovoga nećemo i dalje ćemo nastaviti da se borimo. Žalosno je da smo mi na ovakav način morali da se ponizimo kao porodice poginulih i članovi naših porodica, a što je najbolnije, naše poginule na ovakav način ovdje da im polažemo vence za njihovu hrabrost i nešto sveto što su dali za ovu državu. Nadam se da će doći do nekog dogovora i da će ipak uz našu borbu i upornost da ćemo istrajati u tome. Prijem je u velikoj većnici Skupštine opštine počeo minutom ćutanja u čast poginulih, a nastavljen raspravom o problemu spomenika koji je kroz potrebne planove dobio i svoju lokaciju i formu. Učesnici u raspravi su ogorčeni činjenicom da se ovo spomen obeležje i pored validne dokumentacije o mestu i izgledu nije završilo. Zamenik predsjednika opštine Predrag Petrović rekao je da će se u lokalnoj samoupravi u skladu sa mogućnostima učiniti sve kako bi se došlo do rješenja ove nemile situacije. Mi smo ovdje u jednoj specifičnoj situaciji, mjesto danas da slavimo otvaranje, došli smo u situaciju da je došlo do tog faktički nesporazuma, ali ja nadam se da ćemo u nekom narednom periodu otkloniti taj nastali nesporazum i rešiti na najbolji način. Znači da patnje i bol ovih ljudi se ne produbljuje. To je sa moje strane obećan da ćemo to uraditi. Tokom rasprave na današnjem prijemu bilo je reči i o brojnim problemima invalida koji se odnose na sve manje prinadležnosti. Prijemu na kojem je uručena i novčana pomoć opštine porodicama poginulih uz rukovodstvo udruženja prisustvovali su i članovi opštinskog veća i Vojske Srbije garnizona u Bačkoj Topoli. Osnivač muzeja Bačke Topole je opština Bačka Topola. Odlučeno je na posljednjem skupštinskom zasedanju, što znači da će ova ustanova kulture pod nazivom Muzej opštine Bačka Topola u buduće funkcionisati pod okriljem lokalne vlasti. Do sada je ova ustanova kao deo muzeja grada Subotice vršila aktivnosti na zaštiti istorijskih dela, a u buduće to će isključivo raditi za područje Bačke Topole i područje opštine. Ideja da grad dobije svoj muzej datira iz vremena od pre 3 decenije, a u međuvremenu pronađeni su mnogi arhivski materijali koji nisu publikovani, pa će nakon osamostaljivanja i to moći da se uradi. Statut muzeja upravni odbor će doneti u roku od 30 dana od dana imenovanja, a rok za donošenje ostalih opštih akata je 60 dana. Do imenovanja direktora ustanove mesto vršioca dužnosti obavljaće muzejski pedagog Hargita Gažo, a odluku o raspisivanju konkursa za izbor imenovanje direktora muzeja upravni odbor će doneti najkasnije u roku od 10 dana od dobijanja saglasnosti na statut.
Regionalna razvojna agencija Panon Reg objavila je program podrške ženskom preduzetništvu kroz dodelu bespovratne finansijske pomoći u 2014. godini. Ukupna raspoloživa sredstva za realizaciju programa iznose 7 miliona dinara. Za realizaciju aktivnosti i sredstava se dobijaju u iznosu od 50 do 300.000 dinara. Javni poziv je otvoren do 11. jula, a programom se finansiraju aktivnosti započete u 2014. godini, dok je krajnji rok za završetak aktivnosti odobrenih projekata, kao i realizaciju plaćanja u vezi sa izvršenim aktivnostima od strane korisnika sredstava 25. novembar tekuće godine. Detaljne informacije mogu se dobiti na broj 554107 ili na adresi www.panonreg.rs. Pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova raspisao je javni konkurs za dodelu subvencija za refundaciju troškova ulaganja u materijalnu imovinu u ovoj godini. Sredstva se odobravaju namenski po principu refundacije za troškove ulaganja u materijalnu imovinu umanjene za iskazan iznos poreza na dodatnu vrednost do maksimalnog iznosa od 50.000 evra, odnosno 100.000 evra u dinarskoj protivvrednosti po privrednom subjektu. Sredstva se odobravaju privrednim društvima prilikom započinjanja, obavljanja nove ili prilikom proširenja postojeće poslovne delatnosti, izgradnje novih proizvodnih objekata, troškove zakupa i izrade projektno-tehničke dokumentacije. Konkurs je otvoren do 1. septembra. Dodatne informacije mogu se naći na sajtu Pokrajinskog sekretarijata i Regionalne privredne komore. Konačni rezultati završnog ispita u osnovnim školama objavljeni su juče na sajtu Ministarstva prosvete namenjenom za upis u srednje škole, a tokom današnjeg i sutrašnjeg dana učenici u svojim školama predaju liste želja sa odabranim školama i profilima. Analiza objavljenih podataka pokazuje da je prosečan broj osvojenih poena u našoj opštini iz matematike iznosio 8 od ukupno 16, iz maternjeg jezika 8,41 od također 16, a iz kombinovanog testa 4,15 poena od ukupno 8. Najbolji uspeh na maloj maturi od 8 osnovnih škola u Bačkotopolskoj opštini zabeležile su osnovna škola Vuk Karadžić na Krivaji sa prosečnih 27,43 poena. Osnovna škola 18. oktobar u Novom Orahovu sa 27,18 poena, a zatim osnovna škola Čakilajoš u Bačkotopoli sa prosečnih 20,31 poen od ukupno mogućih 40. U svim ostalim školama u našoj opštini prosek poena je ispod 20, a najslabiji rezultat zabeležen je u Pačirskoj osnovnoj školi Moša Pijade sa prosečnih 16,12 bodova po đaku. Nakon Bačke Topole, Bačkog Sokolca i Stare Moravice, destinacija multietničkog karavana juče je bila mesna zajednica Bajša. Sad smo na četvrtom multietničkom karavanu koji mislim da je najuspešniji od dosadašnjih svih, jer sad kad smo izbrojali preko 160-170 učesnika ima na ovom karavanu, jako puno dece, jako sporo je krenulo to druženje, ali u međuvremenu kad je puštena muzika i kad su počeli svi da se zabavljaju, na kraju svi su se jako lepo družili i jako se lepo ovo završilo. Sa novim sadržajima je obogaćen, znači sad su igrali zumbu, svi su se družili i ja mislim da je to jako uspešno. Obično, ili već prošle godine tri puta smo održali multietnički karavan, ove godine planiramo dva puta, sad smo ovde u Bajši, a najvjerovatnije da će sljedeći biti na jesenu u Gornjoj Rogatici. Bačka Topola će sutra 28. jula biti domaćin 7. susreta streličara i ljubitelja starinske domaće radinosti. Organizator manifestacije Društvo za negovanje tradicija Nađapati Kukac Peter najavljuje bogat porodični i dečiji program, prikaz borilačkih veština, jahanje, mogućnost gađanja lukom i strelom, kao i takmičenje za naziv Bačkotopolskog Vilijama Tela. Otvaranje manifestacije u 14 časova na Vašarištu, takmičenja su u 16, a od 21 čas muzički program. Bačkotopolska lutkarska sekcija Mošoj Čalo i ove godine je na zanimljiv način oživela svet bajki. Jako lijepo napredujemo sa decom, deco jako voli ovu temu i već smo podelili šta će da radi, ko će da učestvuje kao Pinokija ili ostale.
imamo dosta puno deca, dosta puno deca nam učestvuje od 6 godina do 13 godine. Ja živim u Subotici, a tu u Topoli mi je mnogo lepo i kad sam došao ovde, jako mi se svidelo i već sam se sprijateljio sa nekim mojim drugarima. Sviđa mi se zato što Pinokio treba da odigramo, a ja sam Golijat, to je jedan kit. More treba da, treba talase da mrdam. I ja sam kao magarac zato što se na jednom ostrvu nema škole, samo igre. Jako mi se sviđa ovde i jako je lepo i zato mi se sviđa ovde u Bačkoj Topoli. Bila jednom jedna zemlja, naziv je foto izložbe Gabrijele Guganović. Organizator Narodna biblioteka Bačka Topola u subotu 28. juna od 18 časova očekuje sve ljubitelje umetnosti da pogledaju ovu nesvakidašnju foto postavku. Svečana sednica Društva za negovanje tradicija i rukotvorina Etno iz Bajše, koje ove godine proslavlja 10 godina postojanja, održat će se 29. juna u Etno kući Blatna 21. Biće to prilika da se rukovodstvo prisjeti proteklog perioda, oda zahvalnost pojedincima koji su se uključili i svojim radom doprineli u napređenju rada ovog društva, ali iznesu planovi za predstojeći period. Sednica počinje u 18 časova. Svetićevo će u nedelju 29. juna biti domaćin tradicionalne trke magaraca. Fudbalska utakmica seniora u 10 časova označit će početak manifestacije. Od 12 časova će na teren istržati pioniri, a trka magaraca je na programu od 14 časova. Propratna dešavanja su i hvatanje zečeva, takmičenje u jedenju torte, takmičenje jakih ljudi amatera i još mnogo interesantnih takmičenja za decu i odrasle. Za prva tri osvojena mesta u trci magaraca slede nagrade, dok od ostalih takmičenja to važi samo za prvo mesto. Na isto mesto odvijaće se i takmičenje u kuvanju od živinskog, ovčijeg i junećeg mesa. Prijava za takmičenje iznosi 350 dinara, a sve potrepštine donose takmičari. Goste ove manifestacije očekuju razna jela sa roštilja po povoljnim cenama. Informacije i prijave na telefon 024 727 016 ili 064 451 2907 ili pak lično u Zaboščardi u Svetićevu. Srpska pravoslavna crkva i vernici sutra obeležavaju Vidovdan, kada crkva vekovima daje pomen knezu Lazaru Hrebeljanoviću i srpskim ratnicima poginulim u bici sa Turcima na Kosovu polju 1389. godine. U oči bitke Miloš Obilić je, kako se veruje, rekao: sutra je Vidovdan, vidjet će se ko je vera, ako ne vera. Srpsku vojsku protiv Turaka u toj bici predvodio je knez Lazar. Običaj zemljoradnika je da tog dana procenjuju kakva će biti letina. Veruje se da će najbolje roditi strana sa koje se prvo pojave oblaci. Ako nema oblaka, veruje se da godina neće biti rodna. U nekim delovima Srbije seljaci se trude da poljske radove završe pre Vidovdana. Klubskim takmičenjem i polaganjem za zvanja članovi karate kluba Bačka Topola danas će i zvanično završiti ovogodišnju sezonu. Svi naši takmičari koji ispunjavaju uslove u petak 27. juna moći će da polažu za zvanja i da steknu neko novo zvanje, odnosno jedno zvanje više nego što sad trenutno imaju. Na čelu ispitne komisije koja dolazi u petak bit će gospodin Žiko Bečanović, nosila crnog pojasa 10. dan, inače on je predsednik Srpske karate federacije. Polaganje počinje u 18 časova 27. juna u maloj sali osnovne škole Čaki Lajoš. U nedelju 29. juna na jezeru Sava na Panoniji sa početkom u 11 časova održat će se 3. Srbijan Open Cup i 6. plivački maraton. Prijave se primaju i na licu mesta do 10 časova i 30 minuta, a trka dana na 3000 metara počinje u 11 časova. Sponzor plivačkog maratona je mesna zajednica Panonija.
U Srbiji će prema izgledima vremena za 7 dana do 4. jula za dane vikenda biti pretežno sunčano i toplije vreme. U nedelju se očekuje pojačanje južnog i jugoistočnog vetra i maksimalna temperatura u većini mesta od 30 do 32 stepena. U ponedeljak se očekuje prolazno naoblačenje i osveženje mestimično sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i pojačanim severozapadnim vetrom. Do kraja perioda biće pretežno sunčano vreme uz postepeni porast temperature. Biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na hronične bolesnike, ali se osobama sa kardiovaskularnim tegobama savjetuje izvesna opreznost. Moguće su nesanica i glavobolja kao meteoropatske reakcije. Preporučuje se umerena fizička aktivnost u najtoplijem delu dana. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik Express Channela. Želimo vam prijatan vikend. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji.